Košarkaši Novog Pazara pobjedili su poslije produžetka u Tuzli ekipu Slobode sa 103-102 u utakmici osmog kola regionalne ABA 2 lige. Timovi su se do finiša treće dionice smjenjivali u vodstvu, potom su gosti bili u stalnoj prednosti koja je 3 minuta i 36 sekundi prije kraja iznosila 9 razlike, ali je Sloboda uvela meč u dodatnih 5 minuta, a mogla je i do trijumfa u regularnom toku. Novopazarci, koji su 38 sekundi prije kraja produžetka imali plus 6, dozvolili su domaćinu da samo 20 sekundi kasnije pređe u vodstvo, da bi Milan Vulić na 15 sekundi prije kraja pogodio 2 slobodna bacanja i donio pobjedu timu Olivera Popovića. Meč u dvorani Mejdan pratilo je oko 2000 gledalca. Najbolji kod Pazara bili su Vulić sa 26 poena, Aleksandar Todorović sa 19 i 13 skokova, te Nikola Korać sa 17, Michael Mallory sa 12 i Asmir Numanović sa 10 poena. Najefikasniji u redovima Slobode bili su Amar Gegić sa 21 i Denzel Gregg sa 20 poena, slijedili su ih Sani Čampara sa 14, Fahrudin Manjgafić sa 13 i Jasmin Jakupović sa 11 poena. Novi Pazar je 9. na tabeli ABA 2 lige sa 3 pobjede i 5 poraza, dok je Sloboda pretposljednja 11. i na skoru je 2-6. Pazarci će u 9. kolu dočekati sarajevski Sparse, a klub iz Tuzle će gostovati na Cetinju ekipi Lovćena 1947, a odbojkaši Mladog Radnika pobjedili su u Novom Pazaru istoimenog domaćina sa 3:1 u setovima u prvoj utakmici četvrtfinala Kupa Srbije. Požarevljane je predvodio Tomo Micić sa 26 poena, pratili su ga Darko Savić i Ivan Zvicer sa po 11. Jedini sa dvocifrenim učinkom u timu Novog Pazara bio je Andrej Tupči sa 24 poena. Susret u dvorani Pendik pratilo je oko 200 gledalca, trajao je sat i 53 minuta. Revanš u Požarevcu na programu je 4. decembra. U ostalim četvrtfinalnim duelima Niš je u prvom meču na domaćem terenu slavio protiv subotičkog Spartaka sa 3:0. Crvena zvezda je kao gost savladala ekipu Partizana sa 3:2, dok je prva utakmica između Radničkog i Vojvodine ipak odložena.